Rock and roll je toliko dao da nema šanse da umre. Naš slavni muzičar Branko Marušić Čutura preminuo je u 82. godini svog života. Bio najstariji aktivni rock muzičar na Balkanu. Rođen još u Kraljevini Jugoslaviji, Branko Marušić Čutura učestvovao je u stvaranju istorije našeg roka. Uzrok smrti još uvek nije poznat. Branko je svojevremeno u intervju za domaće medije govorio o rock and rollu.